Poslednjeg dana projekta subvencionisanja zamene kotlova na drvo, ugalj i mazut ekološki zdravijim na pelet i gas, opština Požega raspisala novi javni poziv. Ovoga puta reč je o subvencijama koje je opština Požega obezbedila u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Konkretno, građani će kroz ovaj projekat moći da ostvare subvencije za zamenu spoljnih prozora i vrata, postavljanje termičke izolacije spoljnih zidova, postavljanje termičke izolacije ispod krovnog pokrivača ili tavanice, zamenu postojećeg grejača prostora na čvrsto gorivo, tečno gorivo ili struju efikasnijim kotlom na gas ili biomasu, ugradnju toplotnih pumpi, zamenu postojeće cevne mreže i grejnih tela, ali i ugradnju solarnih kolektora te izradu tehničke dokumentacije uz pojedine mere predviđene ovim javnim pozivom. Iznosi subvencije se kreću od 50 do 65% od investicije, odnosno do određenih limita koji se odnose na pojedine mere posebno. Konkursna dokumentacija se može preuzeti na internet stranici opštine ili na pisarnici opštinske uprave opštine Požega, a poziv će trajati do utroška sredstava, a najkasnije do 31. decembra ove godine. Sve dodatne informacije građani mogu dobiti i na telefon 3816 401 lokal 232 ili na e-mail adresu ler@pozega.ls.gov.rs.